U kući Miljanića i pored toliko trofeja, svaki meč njihove Radmile dočekuje se s uzbuđenjem. Svaka utakmica je priča za sebe. Kažu da je tako bilo i olimpijsko polufinale. Ipak je to igra. Lopta je okrugla kao što ste vidjeli. Hoće, neće. Nijanse odlučuju. Sinoć kad su završile utakmicu, zvale Radmila. To je bilo tamo ludnica. I koliko je ovamo kod nas, djeca i mi, toliko i kod njih. Sa Miljanićima mečeve redovno gleda njihov dragi komšija. Svi u zgradi su toliko ponosni da su jutros svi čestitali. Pa hvala Bogu da sam ponosan na svoje dijete. Ne da sam ponosan, najsrećniji čovjek na svijetu. Čestitka je bilo, nije falilo. Radmilin otac se prisjeća da mu je posebno teško bilo tokom meča sa Francuskinjama. Na dva i pol minuta prije kraja, kad je Radmila izbačena iz igre, kad je kamera prikazala nju na klupi sa suzama, šta ima da vam pričam. Miljanići otkrivaju i njihovu malu navijačku tajnu. Tim u kojem Radmila igra uvijek dobija kada ispred televizora navija njen sestrić. Kad navija, 100% dobijam. I sinoć sam ga zvao, sam stariju ćerku na poluvrijeme, kad je bilo 13-13, samo sam pitao, Svetlana, navija li dile? Kaže, ne da navijano skače. Ja kažem profesore, pobjedit ćemo dile navija. Dan uoči velikog finala, Radmilini roditelji nadaju se zlatu. Zadnji minut će odlučiti o utakmici, nadam se, u našu korist. Tako sam makar ja ubijeđena. Će biti zlatna medalja. Još samo da mali Dimitrije pripomogne. Do, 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 do.